Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, iz Dnevnika izdvajamo. Federacija Bosne i Hercegovine i dalje bez vlade. Neuspješni i današnji pregovori. U Bosni i Hercegovini ponovo poskupjela piletina. Sezona grijanja u Tuzli biti će produžena i poslije 15. aprila. Objavljen javni poziv za dodjelu nagrada za nadarene učenike, studente i sportiste. Rok za formiranje vlade Federacije Bosne i Hercegovine istekao je 6. aprila, no još teku pregovori. Predsjednica Federacije Lidija Bradara nakon još jednog neuspješnog sastanka u nizu tvrdi vlada je imenovana i čeka potvrđivanje. Sve ostalo je kupovina vremena i blokada. Potpredsjednik Igor Stojanović iz Socijaldemokratske partije sličnog je mišljenja, dok Refik Lendo iz Stranke demokratske akcije najavljuje novi prijedlog. Visoki predstavnik Kristijan Šmit je u petak političarima dao posljednju šansu za formiranje federalne vlade, prije nego on nametne svoje rješenje. Nastojimo da pokušamo u narednih 10 dana još jednom da dođemo do rješenja prije nego što visoki predstavnik donese svoje odluke. Ja lično smatram da bi bilo bolje rješenje svako nego ono što će visoki predstavnik donijeti. Ne govorimo o premijeru, niti govorimo o bilo kojem dijelu kad je bilo učešće Stranke demokratske akcije. Participirate 20 godina u federalnoj vladi, ne nudite nikakva rješenja za prevazilaženje situacije, niti za unapređenje demokratije, a sada kada nemate koalicione partnere, predlažete neka rješenja za koja još niko nije vidio, a već je prošlo 6 mjeseci od izbora. Smatram to u najblažu ruku pokušajem, fatanjem za slamku kako bi se ostalo u vladi federacije. Cijene osnovnih životnih namirnica ne prestaju rasti. Piletina je ponovo poskupjela. Cijena kilograma pilećeg filea skoro da je jednaka cijeni kilograma govedine. A imamo i dobre vijesti. Tokom ljeta cijene više ne bi trebale rasti. Nizama u jednom tuzlanskom naselju tokom dana prodaje domaće orahe koje sama obere i očisti, jer od minimalne penzije koju prima njen suprug oboje sada u vremenu inflacije ne mogu živjeti. Nisu nikada ni mogli, priča nam Nizama, ali naročito sada, kada su cijene čak i osnovnih životnih namirnica više nego ikada. Mlijeko, ovi proizvodi što se svaki dan koriste, jaja, mlijeko, ulje, šećer, ovo što se najviše koriste, što ne možemo da živimo dok ne kupimo da jedimo. A jeste upratili nove cijene mesa, piletine i naročite? Znaš šta, i ne padam na pamet mesa. Daj, kupim ono što ima i što možemo da kupimo. Prvo moramo platiti obaveze, državi dat, a što nama ostane. A većini ne ostaje uglavnom ništa, posebno penzionerima, koji mnogo novca daju i na lijekove. Među njima je i Nedžad, koji, kako kaže, ne bi mogao dostojno živjeti bez pomoći svoje djece. Ja samo recimo uporedim s brašnom. Kad je bila penzija 340, mogao sam kupiti 22 vreće. Sad ne mogu više od 15. To znači da su Bog da vrate na one cijene što su bila prije. Kad saberem meni ženi, ostane po jedno 50 maraka samo za hranu, kad odbijemo sve. A za 50 maraka prema trenutnim cijenama mesa u BH marketima možete kupiti tek 3,5 kg pilećeg filea. U posljednjih 10 dana ova vrsta mesa je ponovo poskupjela. Međutim, otkupljivači i prerađivači piletine tvrde da su cijene i niske u odnosu na troškove proizvodnje. Cijena filea je po kategorizaciji mesa prva klasa mesa, izuzetno kvalitetno i dobro meso, ali ono je nažalost još uvijek jeftinije nego crveno meso, posljednja kategorija, takozvano u narodu faširano meso. Ono je još uvijek, kilogram faširanog mesa je samo u Bosni i Hercegovini skuplje nego kilogram filea. Cijenu često diktira i uvoz, tvrdi Jabandžić. Pa nekoliko stvari mi stalno molimo i aludiramo na državu, a to je da se
uvoz kontroliše. Mi smo u prošloj godini uvezli preko 11.500 tona pilećeg mesa u Bosnu i Hercegovinu. To je enormno. To je gotovo jedna trećina ukupnih potreba pilećeg mesa u Bosni i Hercegovini. A s obzirom da je uvozna hrana uglavnom i jeftinija, iz Udruženja potrošača Tuzlanskog kantona smatraju da će kupci i dalje birati ono što mogu i platiti. Nije se puno učinilo, nažalost, evo već proljeće odmiče i očito da će i ova godina biti, kako da kažem, uvozno određena, ne samo uvozom značajnih potrošačkih roba, značajnog dijela potrošačkih roba, nego i hrane za životinje. Međutim, analitičari imaju dobre vijesti. Do velikog pojeftinjenja neće doći, ali do stagnacije cijena hoće. Očekivanja su, dakle, od strane Međunarodnog monetarnog fonda i drugih međunarodnih organizacija da će doći do pada inflacije u Bosni i Hercegovini. Vjerovatno, dakle, da će to biti manji nivo nego u 2022. godini. Međutim, bitno je navesti, dakle, tu ne znači da ide vraćanje cijena na prethodne nivoje, tu samo znači ublažavanje inflatornih trendova, odnosno pad, da kažemo, trenda rasta cijena. Dok do toga ne dođe, građani će i dalje, čini se, morati dobro razmišljati šta će kupiti, jer većini plate koju zarade, kao i penzije koje su davno zaradili, ne mogu zadovoljiti mjesečne troškove. Sezona grijanja u Tuzli biti će produžena i poslije 15. aprila, jer se nisu stekli vremenski uslovi za njen završetak. Kako je protekla sezona i jesu li korisnici zadovoljni uslugom grijanja, otkrivamo u nastavku. Ovo je sistem, znači, vrele vode i ovdje imamo izmjenjivačku podstanicu. Za 75-godišnjeg Nusreta Hadži Mehmedovića iz Paša Bunara obaveza loženja tokom zime sada je prošlost. Otkako koristi sistem centralnog grijanja Tuzla, kaže, zime su mu lakše, a kuća toplija. Nemam brigu oko nabavke uglja, nemam brigu oko izbacivanja pepela i loženja, obaveze loženja, tako da u svakom slučaju je to velika povoljnost za mene, a i za cijelu porodicu. Pored svih benefita koje mu pruža, Nusret je zadovoljan i cijenom grijanja. U potpunosti sam zadovoljan, gledano i na materijalne troškove, znači koliko me košta grijanje i u odnosu na ono koliko me ranije koštalo kad sam individualno ložio. Nusret je samo jedan od preko 26.000 zadovoljnih korisnika centralnog grijanja. Iz ovog preduzeća kazali su kako im je i ova sezona bila uspješna, te da će topli radijatori biti i poslije 15. aprila, kada bi sezona zvanično trebala završiti. Prema ovim najavama koje smo mi vidjeli na prognozi, ovo što do sada imamo, nisu se počeli ostvarati uslovi tog mjerenja u navečer 21 sat po meteorološkom vremenu. Kolega već od 1. aprila mjeri te temperature, uzima podatke sa službene stranice Federalnog hidrometeorološkog zavoda Federacije Bosne i Hercegovine, tako da uslovi nisu stvoreni i bit će produžena sezona sve dok se ne stvori uslovi u skladu sa opštim uslovima. Znači, neće biti kraj sezone 15. produžit će se vjerovatno i za 20. će biti još uvijek sezone. Budući da nas prema prognozama Federalnog hidrometeorološkog zavoda u narednim danima očekuje nestabilno vrijeme sa kišom, Tuzlaci, korisnici usluga centralnog grijanja, se ne moraju brinuti, jer će njihovi domovi i dalje biti topli. Više od 2000 radnika iz Bosne i Hercegovine otišlo je na rad u Sloveniju za 3 mjeseca posredstvom Agencije za rad i zapošljavanje. Kako navode u toj instituciji, to je smanjenje za skoro 60% u odnosu na isti period prethodne godine. Koliko je do sada radnika otišlo na rad u ove evropske zemlje i kakva su im iskustva? Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine posreduje u zapošljavanju radnika u Sloveniji i Njemačkoj. Koliko je bilo posredovanja od početka godine? Pa, dakle, za Sloveniju Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine posredovala
u zapošljavanju 2289 radnika, dok je za Njemačku taj broj ovo u prvih tri mjeseca iznosi 113 osoba. U principu radi se o nekom smanjenju, odnosno proteklu godinu imamo 33% posjedovanja za Njemačku manje, odnosno čak 57% posjedovanja manje za Sloveniju. Za koji kadar posredujete u Njemačkoj, a za koji u Sloveniji? Što je evo interesantno i radnicima i ono što vi možete posredovati zapravo za Njemačku. Pa dakle, od početka realizacije projekta u 2013. godini pa do danas isti su u stvari traženi profili radnika u Sloveniji. To su uglavnom vozači, vozači kamiona, varioci, fasaderi, zidari, građevinski radnici, pomoćni građevinski radnici i slična zanimanja dakle, u građevinskom sektoru. Dok je za Njemačku imamo dozvolu za posredovanje samo osoba sa završenom srednjom medicinskom školom. Kakva su iskustva radnika iz Bosne i Hercegovine u tim zemljama? Da li imate uopće povratne informacije? Pa da, imamo povratne informacije. Mi najmanje jednom do dva puta godišnje pravimo i neke kontrole uslova rada i boravka naših radnika u tim državama. Za Njemačku znači stvarno nemamo nikakvih pritužbi, svi su zadovoljni, plate su onake kakve su dogovorene, jednake za naše radnike i radnike u Njemačkom na tim pozicijama. U Sloveniji je situacija bilo takva da je bilo nekih problema, međutim, evo, mi smo već dugi niz godina u kontaktu i sa Zavodom za zapošljavanje, sa sindikatom u Sloveniji i sa inspektoratom za rad, tako da se tamo sve prijavljene neke zloupotrebe vrlo brzo rješavaju. Koliko je radnika iz Bosne i Hercegovine dobilo zaposlenje u tim zemljama od kako postoji proces posredovanja? Pa evo, oba programa se implementiraju 2013. godine i za Njemačku ukupno zaposleno 6920 osoba od 2013. do današnjeg dana. S tim možda od te ubraja nekih 60 osoba se vratilo u međuvremenu u Bosnu i Hercegovinu, dok su drugi ostali tamo. S druge strane, u Sloveniji je izdato u tom periodu 103.340 radnih dozvola, što je jako veliki broj. Međutim, to ne znači da je zaposlen taj broj građana. U principu, taj broj je mnogo manji, jer jedna te ista osoba je dobijala i po 3, 4, 5 puta radnu dozvolu i svi se nalazi u ovom broju. Gradska služba za kulturu, sport, mlade i socijalnu zaštitu raspisala je javni poziv za dodjelu nagrade grada Tuzla za ostvaren nadprosječan uspjeh učenika, studenata i sportista sa područja grada Tuzla. Predmet javnog poziva je dodjela nagrade učenicima, studentima i sportistima sa područja grada koji su ostvarili nadprosječan uspjeh u prethodnoj školskoj kalendarskoj godini. Kompletan tekst javnog poziva kao i pripadajući prijavni obrazac dostupan je na službenoj stranici gradske uprave. Javni poziv traje do 27. aprila. Na igralištu ispred osnovne i srednje škole u Srebrenici obilježena je 30. godišnjica zločina nad Bošnjacima civilima koji se dogodio na tom lokalitetu kada su ispaljene 4 granate sa položaja srpske vojske te su na licu mjesta ubijene 74 osobe, dok je njih više od 100 ranjeno. Iz udruženja Srebreničke majke ističu da za ovaj zločin i nakon 30 godina još niko nije odgovarao, te su pozvali sve relevantne institucije da učine sve što je potrebno da se počinioci izvedu pred lice pravde i dobiju adekvatnu kaznu za zločine. ...26. aprila sa početkom u 20 sati u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona bit će izvedeno 50. igranje predstave Ich liebe Deutschland. Predstava priča o ženi koja je rođena neposredno pred rat, njenim ratnim, a posebno postratnim iskustvima. Pratili ste informativnu emisiju Crno i bijelo u nastavku informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri.